U okviru rekonstrukcije Radničke ulice biće postavljena 24 stuba javne rasvete i izgrađeno 436 metara atmosferske kanalizacije. Izvođači radova su Saba Belča i javno preduzeće Vodovod. Danas prisustvujemo početku radova na izgradnji dela Radničke ulice od petlje kod motela do železničke stanice, odnosno do platoa ispred železničke stanice. Dužina trase je 900 metara i ovaj projekat zajednički realizujemo sa Ministarstvom privrede. Širina kolovoza je 12 metara, od toga 7 metara će biti pod asfaltom, a 2,36 metara je trotoar obostrano. Dakle, vidimo da je zaista jedan veliki kapitalan projekat. Vrednost investicije je 37 miliona sa PDV-om. Gradonačelnik je najavio da će uskoro početi i uređenje zelenih ostrva na ulazu u grad, ali i izgradnja dečijeg vrtića u naselju Raška i rekonstrukcija ulice Bore Stankovića. U narednih mjesec dana bi trebalo da se nastavi sa uređenjem Radničke ulice od nadvožnjaka do raskrsnice i to pre svega mislim na uređenje zelenih ostrva i na taj način ćemo imati jedan lep prilaz, odnosno ulaz u naš grad. Za nekih otprilike možda mjesec i po dana kada se završi javna nabavka za odabir izvođača radova krenut će se sa izgradnjom dečijeg vrtića u naselju Raška. Također smo aplicirali za rekonstrukciju ulice Bora Stanković, sada je u toku revizija projektno-tehničke dokumentacije i onog trenutka kada dobijemo odobrenje za tu projektno-tehničku dokumentaciju krenut će se u javnu nabavku za odabir izvođača radova. Rekonstrukcija Radničke ulice se realizuje u okviru projekta Razvoj poslovne infrastrukture, a rok za završetak je 60 dana. Milenković je istakao da se uređenjem ovog puta stvara još bolji poslovni ambijent za investitore, ali i ovdašnje privrednike i stanovništvo.